Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Poslanici Skupštine Srbije razmatraju set finansijskih zakona, završne račune budžeta od 2002. do 2018. godine, kao i nekoliko međunarodnih sporazuma. Na dnevnom redu je predlog zakona o javnim nabavkama, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o privrednim društvima i predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom dugu. Kompanije i preduzetnici sa teritorije opštine Stara Pazova duguju preko pola milijarde dinara budžetu Republike Srbije. Naime, spisak svih ovih dužnika može se naći na listi Poreske uprave, koja je objavila sve firme i preduzetnike koje duguju državi porez zaključno sa 30. novembrom. Najveći dužnik među aktivnim pravnim licima sa teritorije Staropazovačke opštine je firma Lifam M, koji duguje više od 21 milion dinara i Poreska uprava će pokušati da ih naplati putem prinudne naplate iz novčanih sredstava, dok firma Benak King iz Belegiša, koja se bavi rušenjem objekata, duguje 20 miliona i od njih čeka pokušaj prinudne naplate. Među dužnicima koji su u stečaju nalazi se i vojačka firma A1S, čija je delatnost bila investicije i razvoj, i ona duguje preko 50 miliona dinara, dok firma Alfina iz industrijske zone u Novoj Pazovi duguje državi preko 45 miliona dinara. Kada su preduzetničke radnje u pitanju, njih 22 duguje ukupno 210 miliona dinara i pojedinačni dugovi se kreću od 5 do 23 miliona dinara. Najveći dužnici među preduzetnicima je jedan minimarket iz Starih Banovaca sa 23 miliona dinara i jedna građevinska firma iz Belegiša sa 20 miliona dinara duga. Inače, među preduzetnicima najviše dužnika iz Stare Pazove, njih 9, zatim Nove Pazove 8, 3 iz Vojke i po jedna pomenuta iz Belegiša i iz Starih Banovaca. Inače, najveći dužnik u Srbiji je beogradska kompanija Mera Invest, koja nije uplatila više od 1 milijarde poreza. Prema dostupnim podacima, u pitanju je firma Marka Miškovića, sina najbogatijeg Srbina Miroslava Miškovića. Uzimajući u obzir da je opština Stara Pazova prva u Srbiji po broju registrovanih privrednih društava i preduzetničkih radnji po glavi stanovnika, može se reći da je navedeni broj poreskih dužnika zanemarljiv u odnosu na armiju onih koji redovno ispunjavaju svoje obaveze. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 35-godišnjeg VK zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, ugrožavanje sigurnosti, sumnje se da je pretio komšiji da će ga napasti i uznemiravao njegovu porodicu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on je uz krivičnu prijavu priveden u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Zbog planiranih radova, prevezivanja postojećih mreža na novoizgrađeni cevovod na vodovodnoj mreži u Novoj Pazovi, najavljujemo isključenje vode u periodu od 8 do 15 sati po sledećem rasporedu. U ponedeljak, dakle danas, od 8 do 15 sati bez vode su bili korisnici ulicama Vojvode Putnika do ulice Marka Oreškovića, Đure Đakovića do Ribareve i Crnogorska ulica Parna strana. Već sutra, 17. decembra, od 8 do 15 sati bez vode će biti korisnici u sledećim ulicama Pionirska, Marka Oreškovića, Miloša Obilja, Gavrila Principa, Karađorđeva i sve poprečne ulice, kao i ulica Mladena Stojanovića. U sredu 18. decembra u periodu od 8 do 15 sati bez vode će biti korisnici u ulicama Crnogorska, Đure Đakovića, Ribareva i Miloša Obilića. Zbog najavljenih radova u navedenim delovima naselja Nova Pazova moguća je pojava mutne vode, zbog čega korisnike molimo da nakon završenih radova puste vodu sa svojih slavina nekoliko sekundi da isteče dok se ne izbistri. Ukoliko se voda i nakon završenih radova i kratkotrajnog isticanja iz slavine ne izbistri, molimo korisnike da se jave nadležnom preduzeću putem broja telefona 022-310-330, koji je otvoren tokom 24 sata. Protekle nedelje u Staroj Pazovi održan je 8. međunarodni kamp Dijabetes lideri Srbije u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije, koji je jedini savez u Srbiji priznat od Međunarodne dijabetes federacije. U radu kampa učestvovali su oni koji žele da unaprede svoja znanja na polju dijabetesa i postanu mladi ambasadori u svojoj sredini, i ove godine kamp je uspešno okupio predavače i edukatore sa neprocenjivim znanjem i iskustvom na polju dijabetesa. Sa učesnicima o dijabetesu je govorio i akademik profesor dr. Nebojša Lalić, dekan medicinskog fakulteta, a na kampu su bili i oni koji su želeli da pruže podršku mladima u borbi protiv dijabetesa, kao što je to učinio Branko Lazić, kapiten košarkaškog kluba Crvena zvezda. Inače, kamp se sprovodi prema programu Međunarodne dijabetes federacije IDF i ove godine je okupio buduće mlade lideri iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine.
Memorijal Đure Ondrika počeo je sinoć u holu pozorišta poetskim programom u kojem su nastupili neuspješni recitatori iz Stare Pazove, članovi literarne sekcije Ljudmile Hurban, Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik i recitatori istoimene osnovne škole, tradicionalno kazivanjem lepe reči daju svoj doprinos obeležavanju memorijala koji je posvećen bardu Staropazovačkog pozorišta, jer Ondrik je bio svestan na ličnost u kulturi, bavio se recitovanjem, glumom, režijom, pevao izvorne narodne pesme. U okviru ovogodišnjeg memorijala izvedena je i predstava pozorišta Dobrica Milutinović iz Sremske Mitrovice, Srem naša kuća, komedija Snogu Vladimira Balašćaka u režiji Dragana Jovičića Jovića. Monodrama koja govori o mentalitetu naroda u koji živi u Sremu, na repertoaru je već 8 godina i uvek nailazi na dobar prijem publike, kao što je to bilo i u Staroj Pazovi. Inače, Vladimir Balašćak je poznat staropazovačkoj publici, s obzirom da igra u predstavi Tamo daleko, koja je rađena u koprodukciji Sremsko-Mitrovačkog i pozorišta VHV i Stare Pazovi u režiji Miroslava Benke, a po tekstu Vladimira Hurbana, Vladimirova, Milica Nikolić. Tokom protekle nedelje u galeriji Kulturnog centra Novi Pazovi u prisustvu brojne publike svečano je otvorena 7. godišnja izložba članova umetničkog udruženja Nova Pazova. Izložba pod nazivom Zadužbina je posvećena zadužbinarstvu u Srbiji. Izložbu je otvorio upravitelj zadužbine Nikole Spasića u Beogradu, Vojin Đekić, jer se upravo portret Nikole Spasića, koji je naslikao Vladimir Pric, akademski slikar, našao u ovoj galeriji među portretima značajnim, a skoro zaboravljenih i istaknutih Srba i Srpkinja. Umetničko udruženje Nova Pazova zadužbine Nikole Spasića je poklonilo pomenuti portret kao i jednu poklon sliku nasumica odabranom posetiocu na otvaranju 7. godišnje izložbe. Izložba Zadužbina biće postavljena do kraja februara naredne godine. Folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove održao je godišnji koncert kojim je obeležio 26 godina postojanja i rada, na kojem su nastupili dečiji pripremni izvođački ansambl, a predstavio se i narodni orkestar sa vokalnim solistima. Pred punom pozorišnom salom sva tri ansambla prikazala su narodne igre iz raznih krajeva Srbije, Vojvodine, Kosova i Metohije i Hercegovine, i ovaj godišnji koncert značajan za one članove ansambla koji ove godine obeležavaju jubilej 5, 10, 15 ili 20 godina u Opancima. Kao gosti koncerta nastupili su članovi kulturno-umetničkog društva Ivo Lola Ribar iz Krčedina. U subotu su u 11. kolu odbojkašice Superlige Srbije za žene ekipe Jedinstva savladale Partizan iz Beograda sa 3-0 po setovima 25-16, 25-13 i 25-18. Bila je to utakmica ekipe koja deli prvo mesto i ekipe koja je poslednje plasirana na tabeli, tako da su odbojkašice Jedinstva za sat vremena bez pomuke došle do bodova u ovoj utakmici. Domaće odbojkašice bile su superiorne u svim elementima igre, a naročito na servisu i prijemu. S druge strane, gošći iz Beograda, oslabljene neigranjem najbolje igračice, su tek početkom prvog seta pružile neki otpor. Odbojkašicama Jedinstva predstoji vrlo gust raspored u decembru. U sredu igraju u Staroj Pazovi kup utakmicu sa Železničarom iz Lajkovca, a u petak gostuju Crvenoj zvezdi u Beogradu u derbiju 12. kola. U Srbiji će ove nedelje biti neobičajno toplo vreme za ovo doba godine. Sredinu decembra dočekujemo sa temperaturama do 18 stepeni, krajem nedelje zahlađenje. Sutra ujutru kratkotrajna magla ili niska oblačnost. Tokom dana pretežno sunčano i toplo za ovaj period godine. Vetar slab do umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 1 do 8, najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala vam na pažnji, poštovani gledalci. Prijetno.